Za vrijeme predstojećih praznika, smještajni kapaciteti u Zdravstveno-turističkom centru Banja Vrućica u Tesliću popunjeni su do posljednjeg mjesta. Zašto je to tako? I ko su gosti koji dolaze u Teslić? Eto ćemo pitati izvršnog direktora za operacije, marketing i prodaju Aleksandra Radoševića, koji je u našem studiju u Doboju. Gospodine Radoševiću, dobro vam jutro i hvala vam što govorite za jutarnji program. Dobro jutro, hvala vama na pozivu i pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Kažete nam koliko gostiju će primiti Banja Vrućica za predstojeće praznike? Pa blizu 800 gostiju, imamo oko 500 gostiju iz Hrvatske koji dolaze ne samo na doček i proslavu nove godine, nego na aranžman od 10 dana i oni su popunili hotele Posavina, Srbija i Hercegovina i očekujemo negdje oko 250 gostiju u hotelu Kardijal. Biće, pretpostavljam, i domaćih gostiju. I šta je sa gostima iz Slovenije? Znamo da ih je bilo u poslednje vrijeme u Banji Vrućici. Jeste, imamo značajan iskorak i rast gostiju iz Slovenije. Preko 10.000 noćenja ove godine. Zadnju grupu smo imali prije nekih 7 dana i očekujemo veliki broj gostiju iz Slovenije već počev od početka februara. Koliko posjetilaca ste imali u ovoj godini? Kakva je ona bila za Banju Vrućicu? Pa sam početak godine je još uvijek bio prilično nestabilan i težak. Tamo negdje do maja mjeseca još uvijek je početkom godine epidemija korona uticala na svakodnevni život i poslovanje. Djelo nam se očitovalo na poslovanje i ukrajinska kriza. Tamo nekad samom početku, mart-april te krize, imali smo značajan broj otkaza gostiju iz Hrvatske i Slovenije. Bila je nesigurnost neka opšta. Međutim, od maja je to krenulo jednim veoma zadovoljavajućim tokom za nas. Tako da ćemo kraj godine završiti sa blizu 230.000 noćenja i približavamo se onom broju gosti, onom broju noćenja koji smo imali neposredno prije korone. 2019. godina nam je bila najuspješnija sa ostvarenih 239.000 noćenja i očekujemo da taj broj malo čak da dostignemo i da čak malo premašimo u narednoj godini. Koliko su popunjenosti kapaciteta u ove godine negdje doprinijeli turistički vaučeri na koje su građani imali pravo od jula do oktobra? Veoma, naročito u ljetnim mjesecima. Mi iz Banje Vrućice smo od početka pozdravljali i podržali taj projekat. Imali smo veliki broj domaćih gosti u ljetnim mjesecima. Ono što nam raduje je da su se neki gosti koji su koristili vaučere 2020. godine, kada je bilo veoma otežano da se ode na more u inostranstvo, odluči se i ove godine kada su sve te restrikcije za more ukinute da svoje ljetovanje provedu u Banji Vrućici, što ja kažem, odlična stvar ne samo za Banju Vrućicu, nego za turizam Republike Srpske uopšte. A veoma nas raduje što smo tokom ljetnih mjeseci imali veliki broj mladih porodica sa djecom, koji je nama potpuno nova ciljna grupa i koji su nam potpuno novi gosti u neki period prije korone i prije uspostavljanja turističkih vaučera. Znači, na taj kućni budžet, pogotovo kada se radi u porodici, značajno olakšava upotreba turističkih vaučera i evo, mi podržavamo i nadamo se da će taj projekat biti aktivan i u narednoj godini i u svim sljedećim godinama. Koje su to usluge, odnosno paketi usluga koje gosti najčešće koriste u vašim hotelima? Pa nama je uvijek potpuno dominantan taj zdravstveni program. To je program koji uključuje boravak i korištenje naših ljekarskih usluga, zdravstvenih usluga, odnosno pregled ljekara i svakodnevnu upotrebu naše ljekovite termomineralne vode i fizikalnih terapija. A pored toga mi smo značajno razvili segment wellness aranžmana. Kongresni turizam isto je veoma zastupljen kod nas, a u toku ljetnih mjeseci i sportsko-rekreativni turizam. Rekli ste na početku razgovora da se može pričati o povratku negdje na staro, na one periode od prije pandemije kada je riječ o broju gostiju. Kakvi su planovi i projekcije za sljedeću godinu da nadmašite možda tu brojku iz 2019. Da, evo, mi smo upravo završili planove za narednu godinu. 2019. bila sa 239.000 noćenja. Evo, naš plan za iduću godinu je 241.000 noćenje. Da napravimo iskorak i da sustignemo tu najuspješniju godinu prije korone. I nameće li sve to negdje možda potrebu za proširenjem kapaciteta, za izgradnjom, dogradnjom hotela? Da, svjesni smo te činjenice, posebno u određenim periodima godine čak nažalost ne možemo da primimo sve goste koji bi željeli da dođu u Banju Vrućicu. Toku je investicija na objektu Hercegovina blok B,
za koju očekujemo da će biti završena do kraja naredne godine, do 2023. godine. To će biti novi zdravstveno-poslovni objekat sa iskorakom i u oblast medicine i sa određenim brojem novih smještajnih kapaciteta. Ja vam želim da u narednoj godini realizujete sve ono što ste zamislili, sve vaše planove. Vama hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovo uključenje i naravno srećni vam predstojeći praznici. Hvala vama na poziv. Ja bih iskoristio priliku da svim našim gostima i svim građanima i gledaocima Republike Srpske čestitam predstojeće novogodišnje i božićne praznike i svako dobro u 2023. godini. Hvala.